Centar za istraživanje etniciteta u saradnji sa akademskom inicijativom Forum 10 organiziraju u Novom Pazaru okrugli sto na temu šta su prepreke interkulturalnosti u Srbiji. Povod za ovaj razgovor je istraživanje Centra za istraživanje etniciteta, koje se sprovodi u okviru projekta Integrativna politika multikulturalnosti u Srbiji o preprekama razvoja interkulturalnog okruženja u našoj zemlji. Ambicija je da otvorimo razgovor o tome. Dugo vremena ne razgovaramo o tome. Organizacije civilnog društva su isključene iz tog dijaloga između nacionalnih saveta i države u vezi sa politikom multikulturalnosti. Politika multikulturalnosti se ne tiče samo nacionalnih manjina, ne tiče se ni samo države. Država treba da propiše uslove da se ona razvija, ali ona je duboko, za to su zainteresovani i ostali građani pored nacionalnih manjina i mislim da je to neki put ka srećnijem društvu. Prorektor za nastavu Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru ističe da je ova visokoškolska ustanova prva kroz svoj kadar i program implementirala i prepoznala značaj interkulturalnosti. Meni je drago da mogu da kažem da sam danas ovdje i da mogu svojim učešćem doprinijeti na način da svi naši građani, ne samo u gradu Novom Pazaru, već i generalno u cijeloj Srbiji, budu svesni činjenice koliko nam je interkulturalnost značajna u ovom našem pluralističkom društvu. Ovo nije prvi slučaj da se bavim interkulturalnošću, jer Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru je bio jedan od sudionika, odnosno partner u projektu koji je realizovao Helsinški komitet za ljudska prava iz Norveške na temu Gradimo mostove, a ne zidove, uloga univerziteta u izgradnji mira. I samim tim, upravo tema jeste bila interkulturalnost, gde su naši studenti imali prilike da sarađuju i da se druže sa studentima koji su dolazili sa Kosova, iz Novog Sada, iz Mostara i Sarajeva. Tako da samim tim, koliko je značajno da interkulturalnost bude deo naše zbilje, to nam govori i upravo, kao što rekao, i primjeri koje sam navela, a samim tim vrlo je bitno da interkulturalnost postane i jedan obavezni dio kurikuluma, odnosno jedan, znači mora ući u obrazovni sistem. Učesnici su otvorenim razgovorom pokušali da nađu odgovore na pitanja da li je interkulturalizam alternativa postojećoj politici segregativnog multikulturalizma u Srbiji, kakve su njegove perspektive i kakva je uloga civilnog društva u tom procesu.